Ako nemate vode za pitke vode, znači nema tu života. Ovdje se narod jako mučio sa vodoopskrbom. Najviše se vuklo sa cisternama. Imamo kod kuća bazene od betona i u te bazene smo ljevali vodu, dovlačili sa cisternama i tako smo služili sa vodom. U središtu Europe, znači u zemlji koja je veoma bogata vodom, imamo situaciju da stanovništvo nikada nije uspjelo u svojoj kući instalira česmu i da pusti tekuću vodu, odnosno da se može okupati ili popiti vodu s česme. Ovaj vodovod je bio problem da ovaj vodovod nije urađen i selilo bi se cijelo komplet stanovništvo. Zajedničkim naporom MEG projekta, odnosno UNDP-a i švajcarske vlade kao donatora opštinske uprave Teslić izgrađena su 2 vodozahvata na području opštine Teslić. Konkretno radi se o vodozahvatu Lug Markovići koji je rekonstruisan i koji je obezbijedio vodosnabdijevanje za 150 domaćinstava, odnosno obezbijedio je kvalitetnu higijenski ispravnu vodu, a u selu Mladikovine izgrađen je potpuno novi vodozahvat sa 2 rezervoara od po 30 metara kubnih koji će snabdijevati ukupno 100 domaćinstava vodom. Njihov značaj za stanovništvo je zaista nemjerljiv. Ogroman značaj i to je, može se reći, najznačajniji infrastrukturni projekat u ovim naseljima u zadnjih 30 godina. Mi, pošto se bavimo neko povrtarstvom, neko stočarstvom i normalna stvar da je voda neophodna. Znači, bez vode ne bi mogli da obavljamo te funkcije koje obavljamo. Ova vodovodna mreža sada znači novi život u selu Mladikovina. Novi život, totalni novi će biti život. Narod od veselja ne zna šta da radi. To je nešto nevjerovatno.